Predstavnici 22 preduzeća sa područja Bijeljine, Lopara i Ugljevika uspješno su savladali obuku za pisanje prijedloga projekata i biznis planova. Obuka je realizovana u okviru projekta Unapređenje uslova poslovanja u regiji grada Bijeljina. 24 polaznika obučili kroz četvorodnevnu obuku za sertifikovane i dobili su danas sertifikate da mogu da pišu projekte i razvojne planove i projektne planove. Projekat vrijedan 97.890 maraka, od čega je EU donirala 77.400, odvijao se kroz tri komponente, od kojih je jedna obuka, a jedna se odnosila na uređenje javne rasvjete u industrijskoj zoni. Ovaj projekat nam je omogućio da uvedemo i efikasnu elektroenergetsku mrežu. Konkretno iz ovog projekta mi smo dobili 36 stubova javne rasvjete. Ukupan projekat iznosi negdje oko 100.000 maraka, nešto manje. Grad je učestvovao sa 20.000 maraka, ostalo su donatorska sredstva iz ovog projekta i to je bila ta prva komponenta. Sljedeće što smo formirali međuopštinski savjetodavni jedan krug i forum koji je danas održao sastanak, gdje želimo da ojačamo njihove kapacitete u okviru regije, gdje se Bijeljina normalno i nametnula i postavila kao lider da okupi Lopar i Ugljevik. Polaznici su zadovoljni stečenim znanjem koje su već primijenili u praksi. Kroz ta tri mjeseca učestvovali smo kroz par projekata i uspjeli da prođemo. Sredstva se čekaju, tako da nadam se da će biti još daljih projekata i da ćemo i dalje učestvovati u sličnim organizacijama. U okviru ovog projekta grad Bijeljina stekao je mogućnost apliciranja za eksterna sredstva za unapređenje uslova poslovanja.